Najveći srpski proizvođač šećera kompanija Sunok. Ove godine će šećernu repu plaćati 3600 dinara po toni, a najniža cena slatkog korena iznosit će 32 evra po toni. Inače, isplata šećerne repe je sigurna i realizuje se u ugovorenom roku, što je još jedan argument u korist setve repe u 2011. godini, kažu iz ove kompanije. Lane su, podsjetimo, ratari bili nezadovoljni otkupnim cenama, ali su se žalili zbog toga što su im, kako kažu, šećerane obarale digestiju, odbijale mnogo nečistoća. Inače, iz Sunoka kažu da to nije baš tako, ali iz drugih šećerana isto to potvrđuju. Međutim, seljaci kažu da ove godine neće sejati šećernu repu. A podsjećamo, godišnja proizvodnja šećera u Srbiji je 450 do 500 hiljada tona. Izvozna kvota za Evropsku uniju i Srbije je 180 hiljada tona. U svim izveštajima o izvozu robe iz Srbije šećer zauzima neko od prvih mesta, oko 180 miliona evra, čime se znatno popravlja platni bilans Srbije. Država Srbija ne daje posebne subvencije za proizvođače repe, niti podsticaje za izvoz šećera. Inače, kada je reč o proizvodnji šećerne repe na teritoriji Inđijske opštine, uglavnom Agrunija seje šećernu repu, neke količine su bile sejane pa presejavane i repa nikada nije nikla u Krčedinu, a najveći proizvođači šećerne repe bili su Sasani, Novokarlovčani. Nije bukvalno bilo kuće koja nije sejala šećernu repu. Međutim, pre desetak godina je počelo osipanje, a posljednjih dve godine svega nekoliko domaćinstava seje šećernu repu i to na skromnim količinama. U vreme onih hiperinflacije u Sasani se išlo da bi se kupio džak šećera jer su dobijali šećer umjesto para od pećinačke šećerane. Sada je situacija na saskim njivama sasvim drugačija.